Udruženje obolelih od multiple skleroze Srema, Moj Srem, sa sedištem u Inđiji, u svojoj 13. godini postojanja okuplja oko 75 članova iz Donjeg Srema. Godišnje okupljanje svi nestrpljivo očekuju jer to je prilika za edukaciju, druženje i takmičenje. Ujedno se organizuju tribine na kojima govore stručnjaci iz raznih oblasti. To mnogo znači članovima obolelima od multiple skleroze. Što kaže jedan doktor, prvo kad čovjek sazna, to jest dobije dijagnozu, prvo je da dobije i lek u bolnici. Drugi korak je da ide u banju na rehabilitaciju, a treći korak je obavezno da se učlani u udruženje. Danas smo se ovdje okupili da bi održali tradicionalno takmičenje u pikadu i pločicama. Imaćemo i tradicionalno takmičenje u plesu. Upravo hoćemo dokažemo da i pokažemo da i oboleli od multiple skleroze mogu da se uključe u svakodnevni život ostalih građana. Ja sam učestvovao na takmičenju u Zemunu. To je dom za odrasle osobe sa invaliditetom. Tamo sam osvojio prvo mesto. Tamo je bila najjača konkurencija, jer tamo učestvuju i zdravi i bolesni. Onda u Bačkoj Topoli na jezeru svake godine se organizuje takmičenje i tamo sam bio dosta uspešan. Imamo to takmičenje u radovima naših članova, tako da oni tu ujedno mogu da pokažu šta su sve napravili u toku prethodne godine, jer to su ujedno i radne terapije koje mi sprovodimo u našim radionicama. Izloženi su umetnički predmeti, rađeni tehnikom dekupaš, slikanje na staklu, ručni radovi, nakit. U Staroj Pazovi su se okupili ne samo članovi udruženja, već i brojni gosti iz cele Srbije, također iz Sarajeva i Nevesinja, Bosna i Hercegovina, a po prvi put i udruženje iz Skoplja. Organizaciju susreta je pomoglo Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja.